Kada je riječ o mjesecu novembru, u svijetu se on od 2003. godine obilježava kao mjesec muškog zdravlja. No, evo, nekakvi zadnjih deseta godina je aktivan i u našoj zemlji, u Bosni i Hercegovini, i o movemberu ćemo u nastavku sa našim gostom doktorom Harisom Đugom sa urologijom Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli. Lijep vam pozdrav. Dobro večer i vašim gledalcima. Kako da napravimo neku paralelu? Kada je riječ o ženama, uglavnom se govori o karcinomu dojke koji se da preduprijediti na vrijeme. Pa upravo ta paralela je i karcinom prostate koji se da preduprijediti kada je na vrijeme kod muškaraca. Koliko vodimo računa o muškom zdravlju uopšte? Zadnjih 10 do 15 godina se značajno podigla svijest o muškom zdravlju. Oktobar je mjesec prevencije raka dojke, a novembar je mjesec koji podiže svijest o muškim urološkim bolestima, prvenstveno karcinomu prostate i karcinomu testisa. Mi smo trebali, kažu, treba pustiti brkove, treba pustiti bradu. Nije mi se dalo, obrijao sam se danas, ali ja apsolutno yes. podržavam s muškog zdravlja. No, generalno, kada govorimo o tome, da li postoji određena statistika u Bosni i Hercegovini i svijetu, kada govorimo o karcinomu prostate, kada govorimo o muškom zdravlju generalno, Može li se tu napraviti neka paralela? Kao i u svemu ostalom, u našoj zemlji ne postoji zvanična statistika. Podaci Američke asocijacije urologa govore o tome da u toku jedne godine, zadnjih par godina, je 250.000 novo otkrivenih karcinoma prostati. Od toga bude 35.000 smrtnih slučajeva. Slični podaci su za, za Evropu, Procijenjuje se da bi svaki sedmi muškarac koji doživi 85. godinu će imati karcinom prostate i da su troškovi liječenja, znači godišnji troškovi liječenja, su oko 9 milijardi dolara ili eura. To je puno. Puno. Pa kako, se, kako se može napraviti drugačija priča? Pa evo možemo krenuti od novembra. <laughs> znači, kako smo došli do te rane detekcije i prevencije kar smo prostati. To je počela kao šala dvojice prijatelja e, iz Australije koji su rekli da će vratiti u modu brkove. I onda su nagovorili svoje bližnje, oni su pustili brkove, nisu brijali čitav novembar. Međutim, vrlo ubrzo nakon toga, e, to je preraslo jedan pokret, a nakon toga u fondaciju a fondacija se bavi prikupljanjem srstava za prevenciju i liječenje karcinoma prostate. Tako da su oni 2003. kada je osnovan taj pokrit, skupili 56.000 dolara, a već 10 godina kasnije 21 milion. Tako da je to preraslo u globalni pokrit koji je prisutan u 21. zemlji svijeta. Da ne prepadamo mlađe generacije, ovdje govorimo o problemima, hajmo reći, Pa ja neću, nisprav sebe da kažem starije generacije, već jednostavno zrelije generacije. Dakle, problem je od 50-ih pa prema gore. E, probleme s prostatom imaju i mlađe i starije generacije. Znači, problemi mlađe generacije su uglavnom vezani za hroničnu upalu prostatije. Međutim, problemi starije generacije, odnosno ljudi preko 50. godine života, su vezane za benignu hiperplazu, odnosno benigno uvećanje prostate, ili za karcinom prostate. Tako da je ta prostata u igri i kod mlađih i kod starijih. I sad, na primjer, imamo preko nekakvih 50 godina i kako održati svoje, kako to Movember traži, svoje muško zdravlje? Šta nam je red poteza koji treba uraditi? Znamo u Evropi, a da vidimo konkretno kod nas. Ne razlikuje se pristup i tretman u Evropi ni kod nas. Znači, mi kao urolozi u BiH svoje pacijente liječimo prema smjernicama Evropske asocijacije urologa. Tako da je kompletan pristup pacijentu i prevenciji, terapiji i liječenju jednaki kod nas u Evropi. Ono što se preporučuje, znači konkretna prevencija bolesti, odnosno karcinoma prostate, ne postoji kao takva. Znači, postoje preporuke u smislu da mijenjate stil života, da se smanji unos kofeina, alkohola, da se jede više ribe nego mesa, karfiola, brokula, kupusa i tako dalje. Međutim, kad čovjek treba da posjeti urologa, odnosno ljekara, poslije 50. godine preporučuje se e, prvi skrining karcinoma prostate kod pacijenata koji nisu opterečeni poročnom anamnezom. A poročnom anamnezom su opterečeni e, muškarci koji u muškoj srodnoj liniji imaju neko koji imao već karcinom prostate. I njihov skrining, odnosno taj prvi pregled, treba da počne od 40. godine života. Dakle, ako nije imao to sve, dođe fino kako to već ide, slijed od porodičnog ljekara, pa... Tako je. Znači, ukoliko govorimo o ovoj populaciji koja nema tu opterečenost, 50. godina je e, početak kada bi trebalo da obaviti urološki pregled. To ide u zdravstvenim sistema prilično svugdisto, znači ne mora imati simptome da bi došlo do ljekara. Od porodičnog ljekara, znači, radi se osnovni laboratorijski nalazi i prostata specifični antigen. Rećemo nešto o njemu. Znači, nalaz PSA e, i zatim posjećujete urologa. E, urološki pregled e, je kompletan i ono buhata, znači, pregled po organskim sistemima, urološkim organima, a tumačenjem e, tog nalaza PSA, odnosno e, to je tumorski marker nalaz krvi koji se vadi, koji govori u prilog da li ima sumnja na rak prostate ili ne. E sad, zavisno od tih vrijednosti, planira se dalja dinamika praćenja pacijenta. E, generalno, tu ste, koliko godina ste u UKC-u? 15. Jesu li nam muškarci zdravi? Hm. Dobro pitanje. E, svjesniji su nego prije 15 godina. Znači, Prostata je bila relativno nepoznat organ ranije i u smislu diagnoze i tretmana. Međutim, sad ljudi više čitaju, dostupan je internet, upoznatiji su sa bolestima prostate, a samim tim češće i dolaze u urologu. E sad, to pitanje povlači neke druge sekvence. Kada poredite muškarca na zapadu, njima je većini zdravlje na prvom mjestu ali to su sređena društva, one nemaju skoro pa nikakvih problema koje mi nemamo. Mi danas imamo strah od rata, od e, budućnosti, od besparice, od svega drugog. Znači, hiljadu stvari koje nas okružuju, koje su negativne, tako da zdravlje nije našoj populaciji na prvo mjesto. Nemojte mi reći da i to utiče na zdravlje. Sad, ako se brinemo, je li ima plate, je li ima ovog, je li ima ovog. Sve utiče na zdravlje. <laughs> Uh, I uh, generalno gledano, dakle u ovom mjesecu uh, kažete da otprilike nemate neke statističke podatke, no uh, sve to, kako kaže UPDK, i kada je riječ o Evropi, i kada je riječ o Bosni i Hercegovini, a gdje smo tehnološki zdravstveno u svemu tome na nekom globalnom nivou? Naši ljekari su dobri ljekari. Znači, kad vidite šta se radi u svijetu, recimo ja ću govoriti kon konkretno o urologiju. Klinika u je vrlo moderna klinika koja obavlja skoro sve procedure koje se rade u Evropi. Znači, radimo transplantacije, bubrega i sve ostalo. Jedan dio dobar opreme imamo, jedan dio nemamo. Znači, u smislu opreme, ne samo urologija, nego kompletno zdravstvo, znači, ostaje za Evropom. Međutim, glede hiruških procedura, diagnostičkih, mi imamo potreba alat na koji nam je, kojima treba da diagnostikujemo bolesti da je tretiramo. Ganjajući se po internetu, kako rekoste ste, na internetu ima puno toga, ali evo prije nego što ovo kažem, internet kako je prednost može biti i opasnost. Imamo tu puno lažnih informacija. E, teško je običnom čovjeku naći na internetu konkretne stvari vezane za neku bolest. Tu imate e, jedna od najgorijih sfera su e, karcinomi testisa. Mladi momci, između ostalog, je u novembru fokus na karcinome testisa kad vrše samo pregled. Nakon, I tu je fokus na mlađim ljudima. Na mlađim ljudima i kada oni nešto napipaju i odu na internet, onda dolaze iz kod urologa, Zato što nalaze raznorazne informacije, od netačnih do one koje prepadaju bez objašnjenja i tako dalje. Prostata kao organ je vrlo specifičan. Znači, morali bi da se upoznate sa svim svirama prostate, pa da bi neko tumačio kao običan čitalac, znači, e, nešto vezano za karcinom prostate. Znači, teško da ćete sad, ukoliko želite, naravno da možete naći, ali sad naprvo da otvorite na internetu i da znate sve o krcinom prostate, to je nemoguće. Sve to što ste rekli je izlječivo u ranoj fazi. Ali kako natirati muškarca da dođe, da se testira? Danas nam je popularan termin testira se i tako dalje, ali kako da prođe sve to, nije to baš tako nijednostavno. Upravo ovakve emisije pa i korištenje interneta, podizanje samosvijesti od ljekara poročne medicine, treba da daju preporuku da se muškarci trebaju pregledati uh, poslije 50. godine, odnosno ova rizična grupa poslije 40. godine. Prostata, specifični antigen, e, je nalaz krvi koji govori da li ima sumnja na rak prostate ili ne. Šta to znači? Znači, vi kad uradite taj PSA nalaz, on je dobar, ljekar vam preporuči kontrolu za godinu ili za dvije. Međutim, ukoliko nalaz nije dobar, e, vidite u proceduru diagnostikovanja karcinoma prostate. Ta procedura podrazumijeva nakon tog pregleda i tumačenja nalaza uzimanje isječaka, znači biopsija prostate, koje se šalje na patohistološku diagnozu i onda dobijate diagnozu. Znači patohistološku diagnozu ne. koja kaže da li neko ima rak prostate ili ne. Šta to u prevodu znači? Ukoliko vi na vrijeme otkrijete karcinom prostate, on se da dobro liječiti i da se izliječiti. Znači, to je uglavnom u najvećem broju slučajeva sporo rastući karcinom. Samo ako je na vrijeme. Samo ako je na vrijeme, da. je sporo rastući karcinom koji e, dugo ostaje ograničen na organ i ukoliko ga vi diagnostikujete u, u to vrijeme kad je e, ograničen na organ, praktično operacijom ili nekim drugim vidom liječenja, vi bivate izliječeni. Znači, imate da, situaciju, da. ako ste na vrijeme diagnostikovali bolest, možete biti izliječeni od tog karcinoma. E sad, ali kako prepoznati, da li to znači, malo to ne, čim čovjek navrši 50-51 godinu da dođe do vas Ili postoji e, nešto što bi se moglo prepoznati kao simptom na osnovu kojeg bi trebalo doći do vas? E, bolesti prostate generalno e, mogu biti od tog benignog uvećanja upala prostate i krsmova prostate. To benigno uvećanje prostate je e, stanje koje dovodi do poremećaja mokrenja. I ono prvo dovodi e, pacijenta urologu, ali je to benigno stanje. Međutim, karcinom prostat kao takav, ukoliko nije u nekoj formi koja brzo raste, brzo se širi, ali su te forme rijetke, ne daje nikakve simptome. Ništa? Zato, ništa, nema nikakve simptome. Pa kako ćemo prepoznati? Šta da? E, pregledom i nalazom ti, tim PSA. Znači, 51. godina, Ne, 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 ne. E, na gradinu. Nala... Ja da, na gradinu. <laughs> Jeste, znači, nalaz u radi, na osnovu tog nalaza se odlučuje da li, da li treba dalja diagnostika ili je se uređen. I nemamo drugog načina da prepoznamo. Za sad ne. Imaju druge diagnostike metode, ali ovo prvi korak. Da, ali, ali očigledno, jer rekao ste sami, dakle, e, prošli mjesec je e, bio mjesec borbe protiv karcinoma dojke, e, koji isto tako puno lakše se rješava ako su simptomi na vrijeme prepoznati, pa nekako dolazimo u paralelu upravo sa, sa ovim mjesecom, ako je na vrijeme. Tako je. E, kod pripadnica ljepšeg pola, e, Kad je riječ o grudima, dakle, u pitanju neka grudvica. Ali kako kod muškaraca? Da vidite, vi osim... <laughs> to je samo pregled. <laughs> Uglavnom, žene rade samo pregled. Dakle, isključivo pregled. Samo pregledi se preporučuju i za e, test se, znači. Moguće je napipati kvrsti na testu koje bi ukazale da neko eventualno ima karcinom testisa. Međutim, za prostatu e, vi prilikom pregleda urologa, osim tog nalaza PSA, bivate pregledani i digitorektalnim pregledom. Ne uvijek, ukoliko postoji sumnja, tako da postoji i taj pregled u sklopu kompletnog urološkog pregleda. Moja ste čovjek, vi ste u pripremi razgovora dodali na to relativno. O, <laughs> taj, kada je riječ o radu u urologije na UKC-u Tuzla, generalno ipak, sprem svih priča i svega, možemo zaista biti zadovoljni da, da radite svoj posao. Pa mi se trudimo koliko je našim mogućnostima. Međutim, lepeza usluga koje mi pružamo je velika, tako da može se reći da radimo dobar posao. Da li ste isto tako odsječeni sada kako je prekinut hladni program? Hladni program je sveden na 50%. Znači, međutim, 60 do 70% naših operacija je vezano za karcinome ne uvijek ali recimo u ovom periodu tako da to što se ne radi hladni program nama skoro ništa ne znači jer imamo toliko karcinoma uroloških organa da pršijemo tako da radimo najnormalnije sve moguće svjetske statistike kada se rade dakle to su dugogodišnje analize studiozne analize Gdje staviti Bosance i Hercegovice u, u svemu tome? Da li smo drugačiji, loši, gori, bolji od ostatka Evrope ili možda svijeta? Bosance, kao Bosancu, takav kontekst ne možemo staviti. Znači, postoje rasne razlike. Znači, imate karcinom prostate, ako govorimo o njemu, znači, koji je učestali kod afroamerikanaca nego kod bijelih amerikanaca. Da. Imate veću incidencu oboljevanja šveđana, holandžana, norvežana. Zaista tako. Da, da. U odnosu na druge populacije i najmanju incidencu oboljevanja kod žute rase. Čakaj, tako da znaš mi znaš smo šveđana, ta bijela rasa koja... Zašto kod šveđana, holandžana više? Zato ne postoje tačni podaci. Jedino objašnjenje e, zašto žuta rasa manje obolijeva vežu za ishranu i način života. Kako nam je ishrana? Pa nije kako nije. Znači oni jedu dosta ribe, jedu te orašaste plodove, jedu karfiol, kupus, e, omega-3 masne kiseline. Znači to je jedino objašnjenje. Sad, ali je to 100% tačno, ja ne znam. Ja, može biti rano uopšte da o tome pričamo. To treba pričati sa distancije od jednog godina pa da, da doznamo. Pa, to su zvanični podaci sad, mada nema adekvatnog objašnjenja zašto je to tako. Došli ste s posla, težak dan. Prilično. Baš, baš. Pa mi radimo čitavo vrijeme, mi pružamo zdravstvene usluge, neurologija UKC je otvoren, znači za pacijentu u svakom trenutku koji treba da dođu, tako da mi nama poslane ne E, Cijenjeni raditelji, meni je ovo dragoštvo, pogotovo što sam u tim nekim godinama, pa trebam početi voditi računa o, o, o tom kako kažu muško zdravlje, na zapadu to nekako normalno ide. Eto, kod nas proteklih deseta godina malo aktivnije, ali zaista obratite pažnju. Ovo je informacija koju zaista stalno treba ponavljati. Rak prostate, odnosno karcinom prostate i tesisa treba otkriti u ranoj fazi i one zaista izliječuju. Sve ovo uh, smo govorili u onom prošlom mjesecu kada smo pričali o karcinomu dojke. Dakle, dragi naši muškarci, obratite pažnju. Ako ste 50 plus, morate proći ovo, jel? <laughs> Trebali bi. <laughs> uh, ako su raspoloženi u poročnu, ja jesu. <laughs> A jesu, svi su raspoloženi <laughs> da, da pomognu. <laughs> Hvala vam i gostovanje. Hvala vam. Gledatelji, naš gost je bio dr. Haris Đuk sa Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli.